Dobrodošli u 55 minuta kod Željke Markić. Podsjećam vas da ako želite primati obavijesti o našim emisijama, da kliknete na crveni gumb i zapratite nas. Jako mi je drago da mogu danas u današnjoj emisiji pozdraviti moga gosta, sisačkog biskupa, monsinjora Vladu Košića. Oče biskupe, dobrodošli. Hvala vam da ste našli vremena za naš razgovor. Hvala vama na pozivu. Evo, za nekakav kratki uvod, u posljednjih nekoliko tjedana vi ste kao sisački biskup sudjelovali u dva događaja, društvena događaja. Jedan je bio prvi hod za život u Sisku, a drugi je prije nekoliko dana bilo obilježavanje masakra u Srebrenici. Evo, kako vi vidite taj svoj društveni angažman i zašto ga smatrate toliko važnim da sudjelujete u takvim događajima? Pa prije svega ne smatram to nikakvim političkim djelovanjem, nego je to zapravo zauzimanje za etička pitanja. To su dakle pitanja morala, pitanje života ili smrti. I tu svakako kao kršćanin smatram da sam dužan poduprijeti svaku akciju koja promovira život, a protiv je ubijanja. Evo, to je bilo i u hodu za život, i to je bilo, što ste spomenuli, obilježavanje 25. godišnjice Srebrenice. Ima jedna, dakle, islamska zajednica u Sisku i s njom smo u dobrim odnosima i ima me pozvao i rado sam se odazvao. Mislim da bi to svi normalni ljudi se trebali odazvati i da smo svi protiv takvih genocidnih događaja gdje su ljudi stradavali samo zbog toga što su bili pripadnici neke nacije ili vjere. Govoreći o povijesti, vi ste u svojoj biskupiji organizirate vrlo često različita kulturna događanja, tribine, predstavljanje knjiga, predavanja. I vrlo često pomažete nekako da se razjasne stvari iz prošlosti. A s druge strane ste na čelu ste jedne mlade biskupije, obnovljene biskupije, i puno toga poduzimate baš za mlade. Tako da, kakav je to spoj? Dakle, zašto smatrate da je povijest, prošlost toliko bitna u smislu vašeg gledanja na budućnost? Naime, baš je hrvatski narod jako opterećen prošlošću i mislim da taj teret, ako ne razriješi, neće moći, pa ni sada, vidite, ne može slobodno disati ni politički, ni gospodarski, dok se ne razriješe te, ja bih rekao, lažne optužbe koje su pritisle naš narod, a kojima još uvijek pa i država podilazi radije nego da ih raščisti. Tu je zapravo manjak poznavanja i povijesti, ali i očito dobre volje da se založi za svoj narod i za tu istinu, jer te nebuloze o tim nekakvim stradanjima onih koji su bili žrtve, bilo je dakako i u Drugom svjetskom ratu, bilo je tih velikih teškoća, stradanja, ali zapravo je najveće stradanje podnio hrvatski narod. I to bi bilo potrebno reći i zato nije nikako dobro da se na račun tih takozvanih anti nekakvih ideologija promovira taj komunizam koji je napravio najveće zlo našem narodu. Ako samo kažemo da je oko 500.000 na križnom putu od Bleiburga preko svih tih ruta kolona smrti po čitavoj tadašnjoj državi stradalo toliko naših ljudi, onda je to već strašno, ne? Dakle, kad o tome razgovaram, onda često se nastoji vama prilijepiti i potpuno se krivo interpretira ono što govorite u smislu, ja sam u smislu odnosa prema, dakle, obje lijeve ideologije i nacional-socijalizmu i prema komunizmu. I svega onoga što sam vas ja uspjela čuti i razumjeti, vi jasan imate odnos prema nacional-socijalizmu, fašizmu, ustaštvu, dakle, prema svim ideologijama koje ne poštuju čovjeka i prema komunizmu. Ali vas smeta odnos prema istini, odnosno da se treba govoriti istina i o jednom i o drugom. Točno. Evo, tu ja slijedim papu Ivana Pavla II. Koji je na pragu trećeg tisućljeća, dakle, govorio o tri velika zla koja su zadesila u 20. stoljeću čovječanstvo, dakle, i fašizam i nacizam i komunizam. Ne, ali budući da mi nismo napravili ilustraciju i jedina smo zemlja koja se iz ovog istočnog bloka na neki način nalazi još uvijek u tranziciji, mnogi su još ljudi koji su
imali itekako koristi, pa imaju i sada. Ekonomsku ostali, korist, razumijete, mislite, da, financijsku korist. Ali i moralno, znate, ako se nekoga prozove da je bio dio tog jednog zločinačkog sustava, pa onda ne bi mogao, ne znam, imati katedru nekakve znanosti gdje može prati mozak mladima ili, ne znam, u nekim medijima uopće nastupiti, jer bi bio jednostavno izbačen iz javnosti. Jer se ne bi smatrao da uopće ima kredibilitet. I to je ono što je u stvari istočna Njemačka nakon ujedinjenja, u istočnoj Njemačkoj je upravo to provedeno, je li tako? Da su svi oni koji su na bilo koji način bili dio režima su morali otići sa sveučilišta kako bi se otvorio prostor za istinu, za znanstveni rad, a ne ideologiju. Ako bih trebao reći odakle meni taj osjećaj, dobro, ja sam Zagorac, pa sam za pravicu, ali... Vi ste u stvari Varaždinec. Ali s druge strane, znate, evo, prošao sam taj rat i to ne gledajući televizor, nego jer sam bio tamo u Hrastovici i Petrinji i Moščenici i bio i prognanik i gledao ta stradanja i pokapao te moje župljane i vojnike i tako dalje i znam što je stvarno istina što se dogodilo. A treće, kada sam evo tu u biskupskoj konferenciji preuzeo tu komisiju Justicia et Pax, mi smo stvarno stručno, utemeljeno, argumentirano iznijeli u tih 10 godina koliko sam vodio 2 mandata tu komisiju, vrlo, vrlo važne stvari i recimo, to sam se sad sjetio kad ste spomenuli to negiranje zločina. Postoje, na primjer, u Njemačkoj takozvani negacionizam i tko bi, znači, negirao holokaust, taj je pod zakonom, on je ilegalno, on će kazneno odgovarati, znate. Jer laže o povijesti. A kod nas to je moguće i nikom ništa. Dakle, to je ta... Mislite tu na domovinski rat i na negiranje? Pa i na domovinski, ali i na čak ovaj prije koji još uvijek nije raščišćen. Pokolje nakon drugog svjetskog rata, stradanja ljudi u komunizmu. Vi ste, kao što ste rekli, vi ste Varaždinec, dakle rodili ste se u dakle, Varaždinskoj biskupiji i odrastali ste u jednom malom mjestu gdje ste završili osnovnu školu. Da, rođen sam, tako piše u dokumentima, u Varaždinu, u bolnici, a dakle odrastao sam u Držbincu, to je moje rodno mjesto, selo. A Župa je Petrijanec, dakle to je 10 km sjeverozapadno od Varaždina. Imate jednu sestru? Imam, da. I, i nečake? Nečake, Bogu hvala, mamu živu i tako rado dođem svojima. To je bilo i u ratu na neki način nekakva moja oaza gdje sam ja se mogao malo skloniti i koji dan uhvatiti zraka i snage i vratiti se uvijek biti sa svojim ljudima gdje je trebalo. Pročitala sam da vas je stalno baka, da mi je u vašoj knjizi župnik na prvoj crti, gdje ste bilježili sjećanja, dakle gdje ste bili na prvoj crti u Sisačkoj, sadašnjoj Sisačkoj biskupi, da vas je baka stalno pozivala da ne odete, da ostanete doma, a da niste mogli. Pa ne, to je bila moja dužnost. Ja sam rekao, kao i ti, mislim, imaš svoju obitelj, tak i ja, mislim, nemoj sad to tako gledati. Ali budu te vubili, ne idi si nek tamo i tako. Mislim, nisam ni znao da je doista bilo. Nekad i poslije sam vidio opasno i sve skupa, ali to ipak nije bio razlog da se ne bude. To je moja bila dužnost biti s ljudima gdje je njima bilo živjeti. Tu sam ja trebao i bio s njima. Vi ste u stvari imenovali, to je bila vaša prva župa na kojoj ste bili, bila Hrastovica. To je mjesto blizu Petrinje. I onda vas je, i vi ste u stvari tamo vas je zatekao rat. Da. I u svojim sjećanjima ste u toj predivnoj zbiljam knjizi, kako sam ja za vrijeme rata također te 91. bila na području Siska. I onda baš nekako sam i obnovila čitajući vašu knjigu ta sjećanja. Doista ste izvukli neke stvari oko Petrinje koje ja nisam niti znala, niti tada upratila. Vi ste u stvari, dakle, preuzeli župu, obnovili tek crkvu i našli ste se u situaciji da je ta crkva granatirana iz Petrinje i da ste u stvari svakodnevno dobivali vijesti i pokapali svoje župljane. A rat još uopće kao nije počeo. Da, to je bilo to stanje 91. 90. smo još vjerovali da će se to nekako smiriti, ta napetost osjećala se, ali je bila i s druge strane i velika nekako nada, jer ti ljudi nažalost su tamo bili stalno počinjeni, bili su makar u svojoj domovini Hrvati, ali zapravo uskraćeni svog identiteta. Njima je bilo uskraćeno, tamo je onaj, da ne spominjem, zloglasni Mikelić Bora vladao i prosrbio tu Petrinju, nažalost, jel?
tako da je bilo teško reći, pa sam, sjećam se, doživio da su mi došli moji župljani, kaže veličasni, ne znam, na pošti hrvatska zastava. Hvala Bogu, ne. Drugi dan, ba i na općini. Pa nismo u Zambiji, pa hvala Bogu da je hrvatska zastava. Ne, ali to se nije moglo, jer je to bilo, razumijete, vi ste zapjevali, ne znam, lijepo naš, išli ste u zatvor. Ne, to je bilo današnjim ljudima... To je nezamislivo današnjoj generaciji, otkuda smo u stvari došli do ovoga i smo danas. Ono što sam nekako i povezala sa vašim tim stalnim zalaganjem da se istina govori, je bilo to da je vašu župu, vi ste, ako sam dobro zapamtila, na televiziji vidjeli da su vašu crkvu koja je bila srušena prikazali na beogradskoj televiziji kao dokaz da ustaše ruše crkve. Da, imao sam taj snimak i odnio sam ga, to je bilo negdje za svi svete, kad je već bila srušena i okupirana moja župa u Regensburg. Tamo sam imao jednog prijatelja, pa smo išli zajedno u taj studio i oni su to odvrtjeli i vidjeli se normalno da piše ono na ćirilici TV Beograd i onda govore ti novinari, evo kako to rade ustaše na Banovini sa srpskim selima. A to je bilo naše, moja župa, dakle hrvatsko selo, ali to je ta propaganda laži koja nažalost još uvijek traje. To je bio dio, sastavni dio u konačnici pripreme rata i danas je nastavak također manipuliranja političkog na jednoj druge razini. Prva žrtva u vašoj biskupiji je bila jedna mlada djevojka od samo 16 godina. Da, Josipa Kožić. Josipa, i vi ste u stvari trebali obitelj posjetiti, to sve sa njima nositi. Nakon što ste morali napustiti, vi ste sa svojim župljanima napustili svoju župu, bili ste u izbjeglištvu, odnosno u progonstvu. Pa imao sam 4 godine žuti karton, kao i svi prognanici, jel? Tako da sam bio neko vrijeme, par mjeseci sam bio lučkom u Zagrebu kao supsidijar i onda sam bio u selima kod Siska najviše jednu godinu dana i tu se brinuo, organizirao, premda sam i u Zagrebu kad sam bio lučkom okupljao svoje vjernike, ali tu sam onda već bio imenovan i za Petrinju. Dakle, premda je bila... To vas je naš kardinal Kuharić nazvao i rekao da uzmete još jednu župu Petrinju koja je tada već bila okupirana. Je, ali je jedno mjesto, tamo Šenica, bila slobodna i tu je bilo moguće, dakle, obnavljati. Mi smo tu kapelu Svetog Jakova obnovili i sa mojim župljanima i jednu sam drvenu kuću postavio. 3 godine sam u njoj stanovao, dakle, i spavao. To je bila jedna baraka na jednom betonskom, dakle, temelju smo joj stavili. Mislim da je bila 907, takva jedna baraka koja je... Ja sam stanovao i moja tetankica po kojoj duši i ona je bila kuharica meni. I ja sam još jednu 3x3 baš i s podrumom, tu sam čak i par puta prespavao kad je bilo granatiranje i to smo gore podigli, zidali, tako kao neki ured, jeli, i tako ta neka kuhinica, malo veća primača, soba i 2 male sobe s kuponicom. Tu sam ja stanovao uz Svetog Jakova, tamo u toj moščenici, i što je bilo 200 metara je bila rampa već umprofor i ona zona takozvana demilitarizirana koja zapravo i nije bila, jer naši su dečki bili, ali u civilu, jer je to bio naš prostor, a ovi su htjeli nas umproforci izbaciti jer je linija sama razgraničenja, znači između moščenice i Petrinje i prolazila. Vi ste stalno svoje vjernike hrabrili o tome da će se uspjeti vratiti kući. I u stvari vaš dolazak u moščenicu je bio dio toga. Pa ja sam to, da. To sam stalno i od svojih kolega čuo, da nek ne zavaravam ljude, šta ih zavodim da će se vratiti kad neće, kad je to teško očekivati. Ja sam ga, dobro, ali neka pravda valjda postoji, pa ne može to tako ostati. Ali, i mi smo vjerovali u to, pa onda smo mi znali reći, pa vi ste rekli da ćemo ići sljedeći sada Božić ili na Veliki petak, da ćemo skrižem. Kad bi izrazili nadu da ćete biti. Ja se nadam, ja bi to želio, ali nisam ja taj koji to mogu riješiti. Međutim, ljudi su to željeli i ipak smo... A vjerujte, nije to samo bilo vojska. Svakako vojska je važna, politika je važna, ali i naša molitva i naše okupljanje. Mi smo svjedočili svake, tamo, ne znam, svi svete smo, unprofor ne mora ići samo po jednoj strani, jer smo, ne znam, 10 metara napravili lampaše i tamo kod tog križa kog smo podigli u moščenici, jel? U tom novom dijelu smo se molili i išli smo nekoliko puta, čak od katedrale sadašnje pa preko Viktorovca, nosili smo 14 križeva, to je bilo 14 župa koje su uništene bile. To smo stavili gore imena i išli smo prema moščenici gdje dalje nismo mogli. Ne? I to smo činili ipak nekako da i ljudi se ohrabre, ali i da pokažemo i svijetu i onima koji odlučuju o tome da to ne prihvaćamo kao gotovo rješenje. Ne? Tako.
U tim trenucima, u toj svojoj knjizi o tome govorite, o tim koliko vas je pogađalo ta pogibija tih mladih ljudi, ubijanja, stradanja, muke tih ljudi koji su potpuno, mnogi, to su bili mladi, starci, mladi muškarci nenaoružani slovačkim puškama. Što je ono što ipak svako jutro bi se digli iz početka? Opet s nadom i opet ste punili druge nadom. Gdje ste vi osobno pronalazili snagu? Pa ne znam, Bog mi je dao, tako čini mi se da je to jednostavno. Ja čak mogu reći i stvarno sam to sasvim iskreno više puta govorio. Zahvaljujem baš ljudima, razumijete, vjernicima. Možda izgledalo ja sad njima dajem nadu, ali oni više meni. Znate, to je bilo obostrano. Vi to ne možete razumjeti kada vidite takvu patnju, takve strašne događaje, a ljudi se i dalje ponosno drže i mislim teško im je. Mislim, koliko je to teško kad imate gospodarstvo, imate sve što treba jedan čovjek imati na selu i strojeve i automobili, sve ono što je današnja tehnika i život nudio i dođete da mora ići u Karitas sa vrećicom i da je prognanik i mislim, ne možete se s tim pomiriti. A mi u crkvi smo se itekako okupljali u toj nadi da će nam Bog pomoći i da će i ljudi konačno iz čitavog svijeta shvatiti o čem se tu radi i Bogu hvala da se to i dogodilo. Vi ste jednom rekli, ja sam to isto za vrijeme rata znala često primijetiti kako su naši prognanici kad bi dolazili u crkvu u puno dijelova Hrvatske bi uvijek bili lijepo odjeveni. Vi ste jednom u ovoj knjizi ste bili spomenuli kako vas je neko pitao pa oni dođu u Caritas po odjeću jel nemaju odjeću, a opet kad dođu u crkvu su lijepo odjeveni. Pa dobro, to je razumljivo. Onda ste vi protumačili. Da. Mislim da to je jedino što imaju i žele biti ponosni, žele držati do svog dostojanstva. Tako nisu je. Oni sad nekakva tu sirotinja negdje s ceste, nego su to ljudi kojima je oduzeto to što su imali, ali koji žele to vratiti. Da. I vi ste na kraju u sav taj život težak, prognanički, u Moščenici, rekli ste živjeli ste u toj baraci, dočekali, ja bih rekla, doista puno ranije nego su se mnogi nadali povratak. I kakav je to bio osjećaj? Pa bio je to jedan vrlo zanimljiv i osjećaj i bio sam u samom tom događaju te Oluje. Vidio sam to kako je krenula ta akcija ujutro rano, a ja sam baš te noći pisao svoje još, nekako kao da je neko nadahnuće bilo da još uredim si svoje te knjige. Zapravo već moram reći, bio sam izabran za asistenta na KBF-u i tako da sam se morao pripremiti da to predam župu i nisam baš znao da će biti to jutro, ali evo ja sam dočekao negdje 4 sata kad sam čuo tenkove da su došli tamo baš do kapele i stali i onda sam ja izišao i vidio sam jednog mladog našeg časnika i pitao sam ga šta je s tim, jel to vi kanite krenuti ili bi bilo bolje da ja se tu maknem i tako sam ja onda kad je on to potvrdio uzeo knjige, pa uzeo sam knjige. Po drugi puta, jednom ste bježali od Srba, sad ste se maknuli u stranu pa ne, našoj vojsci. Gađali su na Srbi. Da, pogodili su tada baš u Oluji i ne crkvu, ali moju tu baraku. Pogodili su točno baš u sobi gdje bi bila moja tetankica, ali ona je, jer sam ju dan prije ipak prebacio tamo do njezine kćeri i tako. Nismo stradali, ali evo, bio sam u svemu tome. I bio sam, Branko Kanižaj me nazvao ujutro u nedjelju 6. kolovoza. Vlado, oči sa mnom, idemo s jednim vojnim vozilom u Petrinju da vidiš. I da, tako da sam došao, tu sve je bilo ono, strahota. Ja sam kleknuo tamo, poljubio kamen jer je bilo sve razrušeno i razveženo. Ogromna crkva Svetog Lovre, sve je to bilo uništeno. Crkva Svetog Lovre bila nije bilo, da. Sravljena skroz, sa zemljom. Da, ja sam isto bila taj dan u Petrinji. Novinari su puštali. Ljudi, ali nisu znali, ljudi koji nisu iz Petrinje nisu vjerovali da je tu bila crkva na tom mjestu. Ali taj fenomen rušenja crkava u Hrvatskoj je uništeno oko 200 srušeno crkava. Dakle, taj fenomen da su ona mjesta koja su inače kroz cijelu povijest bila mjesta za sklanjanje ljudi, crkva, bolnica, da su baš ona bila ciljana. Kako vi to tumačite? Pa tumačim jednom ogromnom mržnjom i željom da se potpuno izbriše ime našega naroda i njegova prisutnost na tom području. Evo, na području moje biskupije, dakle to imamo i u šematizmu sada i tim našim evidencijama, 24 župne crkve srušeno. Na Sisačkom polju. 24, znači od 63 koliko imamo, da. Znači to je trećina, malo više. Jedna trećina, crkva je potpuno. Da, sve su uništili i još 82 kapele. Dakle, radi se o onom što se kaže totalnom ratu, dakle spaljena zemlja, gdje je trebalo sve izbrisati što god je bilo katoličko,
Evo, ja sam ponosan na to što se pravoslavne crkve nisu rušile. Tu pa i tamo da, je bila kakva oštećenja, negdje je bilo i Petrinji, ali inače to nije bio slučaj. Tako da, pogotovo Luji, baš mi je drago, čuvali su sve te svetinje, bez obzira čije su, ali naše su oni, imali su vremena 4 godine, ono, dizali kad su se sjetili. Ja, mene isto kod crkve Svetog Lovre zapanjila ta energija, ta volja, da to nije bilo lako srušiti u crkvu. Da, to su oni morali uništavati, minirati, tenkovima praviti. Dakle, to je trajalo. I to, ta, ovo što kažete, ta mržnja prema nečoj kulturi, vjeri, koja u stvari više nema razloga to raditi. Osvojio si to. To je sad, recimo, tvoje neko vrijeme. Jel? Ne, to je baš bila želja da se uništi, potpuno izbriše svaka prisutnost. A evo, kao što je u Petrinji bilo sa Svetim Lovrom, tako je bilo, mogu reći, i to je jedan isto jako težak primjer u Hrastovici sa Svetim Bartolom. Tu je crkva na jednom brežuljku malom i cesta vijuga okolo crkve na, dakle, 3 strane obilazi crkvu. I sada su oni napravili, kad su ju srušili, minirali, i put da ne idu, da ne moraju zaobilaziti, mislim, ali preko crkve. Zamislite, ja sam se nadao da nije preko oltara, što se kaže, da je apsida koja, dakle, okružuje zadnji dio tamo gdje je svetište, ostala, da je temelj ostao. Ne. Kad smo gradili crkvu, sada već kada je poslije rata se obnavljala, morali smo duboko položiti nove temelje i pripremiti da zajedno s ovim temeljom koji je ostao se podigne crkva, jer je stvarno preko crkve put napravljen. Vidite koje je to poniženje koje su oni željeli napraviti našim ljudima, ne? Ali se ljudi nisu dali, da pa će ih to ispunjavali još više prkosom i željom da se to vrati. Vi ste kroz cijelo to vrijeme, baš kao naš kardinal Kuharić, ljude ohrabrivali da ne dopuste da mržnja uđe u njihova srca ili to rušenje. Pa ja to nisam čak ni vidio, znate, to mi je čak jednom bilo postavljeno pitanje, pa sam se naljutio. Onda mi još moja sestra rekla, pa kaj si sad počeli vikati? Pa kak može ta mala, ne razumije mene, da ja nisam nikakve, mi smo od mržnje gotovo jedva preživjeli, i sad ona pita, mislim, ja to nisam stvarno vidio. Stalno smo se molili, mi smo se i za neprijatelje molili. Ja sam čak pisao, pa me jedna moja župljanka prozvala da kak sam mogao čestitati pravoslavcima i tako dalje, ali mislio sam na ljude koji vjeruju, ne one koji su zločinci ili koji nekako mržnju gaje. Tako da ja mislim da je upravo vjeri lijek protiv mržnje. Vi ste u stvari, kada ste došli, dakle, vratila bih se malo na vaš život prije rata koji vas je sigurno, i to trpljenje koje ste gledali, obilježilo. Ali zanima me, vi ste u stvari već jako rano dobili zvanje, jako ste rano znali da želite, da želite biti svećenik. Vi ste, nakon što ste završili osnovnu školu, ste došli već u gimnaziju, dakle u Sjemenište. Dakle, kako je to bilo? Kako ste otkrili taj poziv? Da evo vas, vi ste dobili na krštenju ime Vladimir Ivan, jel tako? Da vas, Vladu, Bog zove da budete svećenik. Pa gledajte, ja sam to tražio tu taj odgovor, da li je to. Mislim, ja zapravo sam najprije želio, jer su moji jako bili povezani sa svećenicima, taj odgovor. Nije meni to nitko naturio, ili da tako kažem. Jednom je, doduše, to je bilo jedno to pitanje za koje sam ja onda odgovorio ovako iz prve. Jedan kapucin, po kojem je duši Ilija Borak, on je tamo iz naše kraje, pa bi po ljetu došao, a i koji put još tijekom godine, i došao u crkvu, slavio svetu misu i s nama, dječacima, ministrantima se volio družiti. I meni je slao knjige, pisao čak, i tako da sam se smatrao važan. Evo, meni jedan svećenik piše, šalje knjige i tako. I sad on meni jedan put kaže poslije mise vani pred crkvom, Vlado, buš ti kapucin? Ja kažem, bum. Međutim, kad je to moj župnik čuo, onda je on rekao, pa ne možeš ti ići v te fratre, ti ćeš ići za vanjske, kao što sam ja. Dobro. I tako kad je došlo vrijeme, onda sam išao vidjeti to malo na Šalatu, kako to izgleda, bili su ti susreti, i onda sam tamo sudjelovao na jednom, i onda on meni kaže, znaš, nećeš ići niti vjezuite, ne? Tako sam, dobro, kako vi kažete. I tako smo napisali molbu. Ja otišao i to mi se svidjelo, i tako sam ostao. Dakle, u stvari niste išli niti u kapucine, niti u Isusa, već da budete biskupica. Ali Isus
Izazovci su vodili, znate, sjemenište, pa zato je bila neka napast. Oni su sebi bolje birali, da tako kažem, ili su pokušavali možda utjecati. Ja to nisam baš tako izravno doživio, ali evo, bio sam uvijek nekako... Ali kako ste bili sigurni da je to za vas? Danas često o tome govore, ne samo vezano za poziv svećenički ili redovnički, već i za brak. Dakle, često mladi isto pitaju ono, pa kako si siguran da je baš to za tebe, da je taj poziv? Pa gledajte, ne možete biti 100% sigurni. Dakle, to je uvijek neko traženje. Ali ako odgovarate na neki način onomu što i crkva traži i sami dobivate nekakvu satisfakciju, zadovoljstvo i neki uspjeh. Recimo, ja sam volio tu školu, knjige, studij i tako. Evo, recimo, od osnovne škole kad sam odlazio i na takmičenja i bio nekakav tamo vrstan džak, isto su me, prije bih rekao, odvraćali jer su znali da sam ministrant, da sam i vjernik i tamo smo se čak znali boriti u školi. Jedna nas je učiteljica prozivala, tko ide u crkvu. Onda smo se mi svi ustali, znate, onda smo se svi ustali, znate, tako baš koji nisu bili toliko. Tako da neki prkos je bio i tu, ali ovaj... Znam da taj moj nastavnik iz matematike koji je išao sa mnom na to jedno takmičenje u Splitu, to je meni bilo, ono, prvi put sam letio avionom s njim i sad je to bilo po putu. A kaže, Vlado, nemoj se ti tomu križati, ja se baš križim pred svima. Znate? I onda on mene poslije odgovara, znaš, pa neće ti valjda sjemenište? A ja velim, baš hoću. Ali nije bilo to zbog toga. Nego, velim, bilo je jedni koji su bili vidjeli u tome da je to moj put, drugi koji su htjeli da to ne bude, ali ja sam nekako birao, odlučivao, a zapravo je to život, kao i u, velim, što kažete, brak. Kad kreneš jednim putem, ne okreći se, ali ako ti na neki način Bog daje to svjetlo iz dana u dan, korak po korak, onda nekako vidiš da je to tvoj put. Da. Ja sam jednom prilikom, imala sam priliku pitati majku Terezu, pa sam ju baš to pitala kako je ona zna da je za neku od njezinih kandidatkinja u njenom redu koji je jedan od zbilja najstrožih. Dakle, kako je ona zna da djevojka ima zvanje koje dođe? A onda i očekivala sam neki komplicirani odgovor, a ona me samo pogledala i rekla, pa gledam da li je sretna. Mm-hmm. I to mi je tako ostalo za cijeli život. U stvari, da, gledaš da li je sretna, odnosno da li je tu. Je to, kad je tu, da li je... Mjesto, ne? Tako je, da li je na svom mjestu. Da li je na to pozvana. Da. Vi ste, nakon što ste, dakle, završili gimnaziju, ste išli, studirali ste teologiju, na, i onda ste zaređeni 85. godine. Da, vidite, već 35. Da, zaredio vas je kardinal Kuharić. Dakle, kakav on je mnogima u Hrvatskoj doista u sjećanju, najboljem i u komunizmu, kako je čuvao istinu crkve i povijesne istine i u ratu, kako je vodio, bio duhovno vodstvo za naš narod. Kako ste ga vi doživjeli kao mladi svećenik? Pa meni je bio on velik autoritet. Mogu to reći da sam ga jako poštivao. I to što se borio za Stepinca, kad je uvijek bilo na 10. veljače prepuna katedrala i kada je branio u ratu prava našeg naroda i zalagao se, obilazio. Recimo, kad sam ja bio tamo u Hrastovici, onda je bilo slavlje Svetog Lovre i on je došao. On je banao, jednostavno nismo se njemu ni nadali tada, već 91. Da, 91. je to bilo. Već je gorjelo to sve tamo okolo. I on meni kaže, poslije ručka, čuj, aj ti mene vodi Hrastovicu, ja hoću vidjeti branitelje naše. Ja sam, nemojte uzoriti, to mi se ne čini pametno. Mislim, oni su po nekim podromima, ko zna da ih prvo sazovete, može netko stradati da ovi baš puknu granatu, tamo je baš stradavalo i dan prije i poslije ljudi. I tako da sam onda ga to odgovorio da nije išao, ne znam, čini mi se Petrinji samo našao s nekim, jer to je bilo i neorganizirano, znate, to je bila jedna i dosta... Na početku rata, nismo imali ni oružje, ni ništa. Da, jedna konfuzna situacija, ali mislim, veliko srce, ali bez pravog reda i tako da je to bilo malo i opasno. Ali recimo, ja sam ga volio pozivati baš u tu moščenicu kad sam bio 3 godine tamo na toj prvoj crti i on je i blagoslovio kapelu kada je bila obnovljena već 92. i dolazio i na krizmu i dolazio je na neko tamo blagoslovedne škole i tako. Vidio sam da ga jako ljudi vole. Evo, to ću reći više nego što sam ga ja volio. Više su ga voljeli moji prognanici jer njima jako puno značilo da je jedan kardinal. Još više nego ste ga vi voljeli. Vi ste pa ga voljeli, što ja ću on reći, ga više da sam njega zapravo tek pravo zavolio kad sam ga upoznao, kad smo bili susjedi. Kad je već bio u mirovini i kad sam došao kao pomoćni biskup gore na Kaptol u nadbiskupski dvor i onda smo evo se družili tako da smo zapravo doručak on
nije dolazio, to je, on imao misu u svom apartmanu, imao tamo kapelicu, ali recimo ručak i večeru, tu smo bili redovito, ako nismo bili negdje mi drugi, negdje vani, ali tu smo znali puno pričati i tad se meni on svidio kao čovjek i kao jedan ponizan pastir, kako sam baš zavolio, mogu reći, tako da mi je drag i njegova uspomena me više puta hrabri. Da. Njegov zagovor, da, za njegov zagovor. Narod, njegov, tako, za njegov tako, narod, tako, njegov da. Narod. Vi ste i za njegovu crkvu. Vi ste, dakle, 99. dakle, 95. dakle, kada je oslobođeno to svo to područje, da. Je ponovno uspostavljeno. Vi ste predavali na fakultetu. Da, bio sam izabran u srpnju već i onda sam u rujnu preselio u Zagreb kod sestara na Vrhovec. One su mi dale tamo jednu kućicu malu, tamo sam stanovao, imao svaki dan mise za njih i odlazio na fakultet. Vi ste doktorirali iz dogmatske teologije. Da. I šta vas je tu privuklo? Pa gledajte, tu možda, ajde reći ćemo i sam studij koji je bio vrlo zanimljiv i profesori. Tako da je meni profesor Ivan Golub bio i na neki način stvarno jedan magnet i jedna osoba koja me privukla i njegovim predavanjima i njegovim znanjem i jednom mudrošću. Ali tako da sam ja kod njega pisao i diplomski i poslije sam magistrirao već kad sam bio kapelan u Karlovcu i poslije sam još evo došao k meni tada u Moščenicu još 95. negdje u proljeće i onda je on to isto vidio kako to izgleda ta umpa zona i tako, to je tužno bilo njemu, on je to se sjećao Križanića, on je to studirao pa je znao reći da je to najteže stanje jedne nacije kada ima na svom tlu tuđu vojsku. To, pa to mu je bilo najgore. I onda je to rekao tu rečenicu što sam ja ispomenuo na sprovodu prije dvije godine njemu. Ha, vidjet ćeš ti, ovi će naši susjedi se vratiti i reći će da se ništa nije dogodilo. Ne? Tako kao da se dogodila poplava, nepogoda vremenska, ne kao da postoji odgovornost za zločine, postoje ubijeni ljudi, postoji šteta koja je nanesena. I to je tako istina. A onda sam ja se natjecao, ja sam mislio da nema baš puno smisla, ali ja sam i rekao da mi je već malo i vrijeme prošlo. Kad sam 85. dakle ja diplomirao, da 95. se natječem za asistenta, ono je rekao pa probaj, prekriži se, a kad bude natječaj pa se javi ako hoćeš, ako imaš. I nije ništa on meni obećavao da sam ja bio nekakav njegov favorit. Nego se ovako, bila smo trojica i ja se sjećam, bio sam baš u Trikvenici, odnosno u Selcu, tamo je bio naša vila Šalda, pa sam tamo otišao malo i on me rekao da nek vam zovem taj dan nakon te sjednice i tako sam tada na telefonu čuo, još on kaže u kojoj ruci drži telefon, kaže lijevo, aj premijesti u desni, kaže, desnu ruku i tako mi je onda to rekao, izabrali su tebe, pa dobro, velim, hvala lijepa. I tako sam ja onda morao preseliti i započeti taj svoj i pripravu, još trebao sam doktorirati, ali i počeo sam predavanje. Dakle, to su kolegi koji su na neki način temelj teologije. Tako. Znate, mislim, lijepi su drugi predmeti i meni su bili važni i dragi, ali ipak je nekako dogmatika. Tu ona ima nešto i biblikuma, ima i patristike, ima i moderne teologije, ali opet je to nešto drugo od filozofije, od pastorala, od morala. Ta dogmatska je nekako mi se nekako najviše svidjela i tu sam ja počeo predavati presvetrojstvo, pa onda eklezijologiju, pa ne znam, marijologiju, kristologiju. I onda ste postali, nakon što ste bili 10 godina pomoćni, biskup zagrebački, ste u stvari u isto vrijeme kad je obnovljena biskupija Sisačka, dakle, vi ste postali prvi biskup u toj novoj Sisačkoj biskupiji. Dakle, u stvari, na neki način živjeli ste u Jugoslaviji, onda ste dočekali Hrvatsku državu, živjeli ste bili ste župnik u ratu i onda ste još, u stvari, je to područje na kojem ste vi živjeli postalo biskupije. Vi ste, postali biskup 2010. Sad ste proslavili 10 godina, to je jako mlada biskupija. Kažu da je, po onim što sam vidjela u podacima, da je jedna od najsiromašnijih biskupija u Hrvatskoj. Vi ste za svoje geslo odabrali ljubav se svemu nada, iz poslanice Korinčanima. Da. I to je nekako, ja vas moram reći, baš tako doživljavam. Da se ljubav, da imate puno ljubavi, da se ljubav stalno nada, dobro. A mediji vas prikazuju jedan potpuno, za mene, nevjerojatno iskrivljen način. Vi se s tim dosta dobro nosite, strpljivo, mirno. S druge strane, i ustrajete u onome što vam je važno. Pa gledajte, ne znam, ovo da malo
evociram tu svu moju kratku povijest, kad smo je već dotaknuli, kao da sam proživio tri života, znate, tako sebi sam kažem. Pazite, biti župnik u ratu, mislim, to vam je isto već dovoljno da ovaj, dođeš do nekakve zrelosti i završiš tu priču. A onda opet profesura, znate, to isto bilo muka i doktorirati to i docent predavati i tako dalje. Da. Mislim, to je isto bilo teško mi razdoblje, ali volio sam i te studente, volio sam nekako predavanja i taj studij, i knjigu i tako. Ali dobro, onda je opet došla ta, dakle, biskupska služba, to me ko grom iz neba, znači, nije to baš tako jednostavno. Moram to spomenuti. Je to, da, recimo, bio sam, znači, to sam rekao kod sestara na Vrhovcu i tamo sad je sestra Ana Marija, ovoga, bivša provincijalka u Nigeriji, tamo u komisionarka u Africi. I onda, jer sam ja to saznao, mene kardinal zvao Vozanić 22. prosinca i sad sam 7 dana morao tu muku u sebi nositi, a 29. je bilo, znači, nakon Božića objavljeno. I sad, kad je to bilo objavljeno, ja se vraćam... A zašto kažete tu muku u sebi? Pa zato jer nisam smio to nikom ni reći, znate. A, nikome, ni mami, nikome, ni tati. Ma da, no, dobro, doma sam došao pa sam rekao... Pojadao sam se, evo, to je baš ono, da ne velim, da, baš tako. Da. I sad, to sam ti reći što je rekla sestra Ana Marija, ta provincijalka, kad je Božić prošao i kad se to objavilo, onda ona rekla, vidjeli smo mi na Božić da s vama nešto nije u redu. Tako je rekla, znate, jer to je bilo ipak sad, nešto... Sad kad god s nekim svećenikom nešto nije u redu, sumnjaju da je za biskupa. Možda, ne, jer ako ga je snašlo to, ja se znam šalit pa kažem, čuj, nikad se ne zna kako te dobro, ali zlo još može snaći. Jeli, to je, čujte, to je teško. Ako se čovjek stvarno suoči s time da to nosi kao jednu odgovornost... Za puno ljudi. Za čitavu tu svoju zajednicu. Dobro, tad sam pomoćni biskup postao i bio sam 11 godina u Zagrebu, dakle, zajedno sa biskupom Mrzljakom, koji je doduše kraće tu svoju pripravu za samostalnog biskupa. On je 8 godina bio i nakon toga bio za Varaždin imenovan, a ja sam nakon 11 godina, dakle, bio imenovan, dakle, 2009. za sisačkog biskupa i onda smo 6. veljače, dakle, 2010. to proslavili i ja sam tada službeno preuzeo od kardinala Bozanića novu biskupiju i tako sam, evo, počeo tu. To smo mogli i radili i radimo još i sada da utvrdimo neke temelje što smatram da će nekako biti dalje za budućnost crkve. Vi ste jako puno toga napravili u svojoj biskupiji u samo 10 godina. Da. Mislim, ono što sam ja, na primjer, pratila, vi ste osnovali odmah te godine i počela je godinu dana kasnije djelovati zaklada za stipendiranje siromašnih studenata, Fra Bonifacije Ivan Pavletić. I mislim, to je predivno, vi svake godine organizirate taj susret sa dobročiniteljima, zaklade i sa studentima. Prekrasno je vidjeti te mlade ljude koji... Da, važno je to. Čujte, morate ulagati u ljude. To mislim da je bitno, jer mislim, crkva nisu zgrade. Makar smo ti zgrada srušenih se naobnavljali i još ih obnavljamo. Imamo i još uvijek dvije crkve koje su iz Domovinskog rata ne završene, još su ruševine, onda znate. Ali uz te sve zgrade koje moramo obnavljati, održavati, mislim da su ljudi najvažniji, a lijepo je ako će moći reći jednog dana neki mlad ili kad će bude i stariji, na primjer neki stručnjak, da mu je crkva pomogla kad mu je bilo potrebno. Jel, zašto ne bi to bila i na taj naša način, zadaća? I na materijalni način, na taj ne način, samo na duhovni da, način. Je. Ne. Jer nekima je stvarno, kad čitate ta pisma, pogotovo na početku, kad je to počelo, pa iz kad Vojnića, pa iz Dvora, pa iz Kostanice, da gledate ljude kojima je stvarno teško, kojima, ne znam, roditelji ili su na nekoj socijalnoj pomoći, ili ima otac neku invalidninu vojnu ili tako nešto, i sad još školuje dvoje, troje djece, mislim, to je stvarno ono, jako teška matematika. Ko to može napraviti? I ako se i bilo što malo može pomoći, mi smo tu da to učinimo, tako da smo to počeli. Ne? Tako da smo, evo, s tim, pa s Caritasom smo počeli isto i tom javnom kuhinjom. Koliko kuhinjom. Se, pardon, studenta već ovaj... Pa ja sam ne znam točno, ali bilo to negdje objavljeno, mislim da je oko 600 ili tako nešto u tih 10 godina. Ali prosječno je bilo 30 pa 50 pa sad smo završili do 90 i tako. Sad je narastlo već 90 studenta godišnje. Da. Je. Da, i oni to ih potiče i u krajnjoj liniji to je veliki znak nekako ja onih godina kad sam uspjela doći i sudjelovati u tome, jako ih potiče ta vaše povjerenje u njih, to da netko vjeruje da je važno da oni završe fakultet. Mislim. Pa da, znate, to je, mislim, ja sam to prolazio i znam koliko sam se mučio i koliko je to važno i znam da i oni trebaju sada to ozbiljno shvatiti i da im je potrebna potpora, evo, na svaki način, i psihička, ali i molitvena prije svega, međutim i materijalna.
materijalno. Financijski. Vi ste isto tako, dakle, Caritas ste pokrenuli, imate kuhinju za siromašne, imate savjetovalište, obiteljsko savjetovalište, vrtić ste otvorili. Da, vrtić smo otvorili sa 4 godine. Lijepo je da imamo i da radi. Dvije grupe su sada po 20 djece, dakle 40 djece. A evo, tu je bio prije vrtić, znate, kojeg je grad vodio, ali kako se u gradu promijenila ta struktura i došli neki novi vjetrovi koji nisu baš skloni crkvi i nisu htjeli da tu se baš u crkvenom prostoru događa, pa su preselili taj vrtić, a tu je ostalo mogućnost, makar smo i puno morali uložiti da to opet obnovimo. Međutim, su roditelji tražili i dolazili i pitali i tako smo onda išli s time i mislim da je to dobro da to činimo. Premda evo imamo jedan tako kuriozitet da smo jedini katolički vrtić u državi kojega lokalna samouprava uopće s nijednom kunom ne sufinancira. To govorimo, SDP je na vlasti u Sisku i na neki način gradonačelnica koči sve inicijative koje su i za građane dobre. Recimo, zamislite vi to. Mislim, ja to moram reći, to nije nikakva tajna. Znači, ja idem u hodu za život ili podupirem život, radujem se s tom mladošću i pjevamo i veseli smo i došli su neki ljudi iz javnog života, meni to ne smeta, da pa će svi su dobrodošli. Nisam ni ja na kraju krajeva organizator, ja sam samo nekako podupiratelj. Jeste bili pozvani, da dođete. Vaša udruga, ali mislim da se pojavi gradonačelnica. S druge strane, te povorke i ceste i tamo vrište ti i fučkaju i udaraju te bubnjeve i da drže transparente. Mislim i da ona tamo bude kao neki njihov šef i poslije se otkrije da su zapravo većina njih plaćeni na gradskom proračunu. Da su zaposleni već u gradu. Da. Znači mi ih plaćamo da oni po nama pljuju. A ona je na čelu tog tima. Dakle, vi mislim, vidite da je problem... Pa to nije u redu. Da. Mislim, ako je ona na čelu svih onda sam ja njezin građanin. Da. Onda bi trebala biti neutralna barem. Ako već neće biti za život. Ako je, mislim, za mene, biti za slobodu, nasuprot za život, ja tumačim za slobodu ubijanja. I mislim da je to strašno. Da netko danas uopće može biti za slobodu ubijanja i da to onda još jedna gradonačelnica na neki način favorizira i protiv svojih građana koji su većina. Dakle, u principu vama je problem, ono što vi vidite kao problem je činjenica da svi građani Siska plaćaju poreze i prireze. Da. Gradonačelnica je zaposlenica toga grada. Dobila je na izborima, zato je to ona u redu, ali ona u principu se treba sve svoje građane, sugrađane poštivati. Jednako bi trebalo poštivati, a ne da dakle, nas... A ne jedne znate. Podržavati, a druge da. Dobro, a kako, već sam vas to bila pitala na neki način, kako vi, kada se uključujete u sve te društvene aktivnosti, vi ste rekli da to činite zato stalno razlučujete iz pozicije crkve što je moralno, što nije? Da, pa to mi je, mislim, važno. A također, vrlo je važan crkveni nauk, socijalni nauk crkve. Dakle, tu evo sam bio i Justicije Pax i imali smo centar koji je prvo započela gospođa Marijana Petir, a sada su poslije nastavile Valentina Kanić i sada vodi trenutno Kornelija Marović. I sada je to jedna aktivnost isto u biskupiji koja okuplja i političare. Mi godišnje okupimo i imamo jedno predavanje, jedan molitveni doručak. Evo, uspio sam dobiti neke važne političare, a onda se pojavljujem kada su evo, imamo jedan tjedan te, kako se to zove, kršćanske uljudbe, pa uvijek imamo jednu temu i takva neka predavanja u biskupiji, ali velim, pojavljujem se i u tim, pa mislim, to je meni isto pitanje morala, na kraju ja sam i proživio se tim mojim braniteljima tu svu tragediju i okupacije i rušenja naše zemlje, a onda i oslobađanja, jel tako, i kada oni slave neki svoj dan, obljetnice i mislim, meni je to normalno da sam s njima i da budem evo nekako zagovornik onog što je dobro, što je važno da to se pamti, a opet i da se promiče i socijalna pravda. Mislim, u tom nekom smislu ja ne vidim problema. Ja sam od vaših suradnika čula da u stvari baš to nekako imate posebno srca za siromašne i da to, čak sam čula od časnih vaših koje pomažu na župi da znajete novce od njih posuđivati do kraja mjeseca, jel da siromašnima podijelite. Ali da nećete, da to na neki način skrivate, ali malo, mislim, vi jako skromno u stvari živite i ono što vidim ja i čujem u
drugi suosjećate sa siromašnima, pomažete koliko možete. Pa to je moja dužnost. Pa mislim, ne bi bio svećenik i biskup da ne osjećam i ne želim pomagati ljudima. Mislim da je to naše temeljno poslanje i to upravo iz vjere. Spomenuli ste majku Tereziju, pa nije ona išla zato što je bila neki liječnik ili zdravstveni djelatnik ili socijalni radnik, radnica, dakle da. Zato da tam skuplja sirotinu i te bogalje po cesti ili ne znam što, nego je imala vjeru i osjećala je potrebu da bude s ljudima koji trpe. Da su oni Isusova braća i sestre, evo, to, da. Da je to Isus kojeg ona njeguje. I ona je to crpila iz Euharistije, iz klanjanja, iz svoje molitve i osjećala se da ju gospodin šalje upravo tim ljudima, da im navijesti na taj način Božu ljubav. Ne? A gdje je biskup Vlado Košić pronalazi, crpi svoju snagu? Pa ne znam, isto koliko mogu moliti Euharistiji, ali evo tako da Bog valjda to ipak ima nekakve svoje prste u tome svemu, ne? A koji zagovor kojeg sveca najčešće tražite? Kojeg pa, sveca osjećate kao sebi najbližeg? Pa Alojzija Stepinca. Da, znate, tu vidim puno nepravdi koje se njemu nanosi. Evo, mi smo 2018. kada je bila njemu 120. godišnjica rođenja, proglasili godinu Alojzija Stepinca, blaženog Alojzija Stepinca, i nadali smo se da će biti proglašen svetim, i to nekako ne razumiju oni koji bi to trebali riješiti, to je evo kratko moj odgovor, ali mi smo imali jedan i simpozij o tom takozvanom zbrinjavanju, odnosno prihvatilištu za djecu u Sisku u vrijeme Drugog svjetskog rata, što se optužuje Sisak i blati se čak i sa vrha nekih političkih institucija da je to bilo ubijanje djece i tako dalje. A evo, znanstvenici na temelju dokumenata na tom simpoziju predstavili su sasvim drugu sliku i svjedoci su čak neki još i sad živi koji su to vidjeli i znaju da ta djeca nisu bila niti maltretirana, nego da su bila spašavana, da ih se hranilo, ali je problem bio u tome što su oni bili u jako lošem stanju doveđeni u Sisak i to nisu bili krivci, razumijete, kao što oni hoće ova ljevica i ova neokomunistička ideologija tumačiti, nego zapravo je to bila njihova krivnja, kriva tih partizana koji započeli tamo taj rat na Kozari jer su htjeli zaustaviti te njemačke trupe da ne odu braći velikom bratu u Rusiju i tamo su stradali nažalost nevini ljudi i onda su mnogi baš poginuli, dakle ti uglavnom pravoslavci, a njihove žene su odvedene u Njemačku na rad jer je trebalo taj ratni stroj održavati i one su bile radnice u tom smislu, pa su ih odvojili od djece, djeca su lutila po šumama i nisu imali što ni jesti i razboljevala su se i takvi koji su preživjeli su dolazili nama i u Sisak i u Jastrebarsko i u Zagreb i u bolnice i spašavalo se i u tom je problem, a ne da se stalno govori i to je ta laž koja mene muči i koja ne može samo tako zavladati. Ne želite odustati, ja ne želim, ja želim razotkriti i želim reći da mi Sisčani trebamo biti ponosni, ali kao i Jastrebarsko, kao i ne znam Gornja Rijeka, kao i ne znam gdje su već drugdje bili ta djeca zbrinjavana, kako od tih je jako puno umrlo, ali katolici na čelu sa kardinalom Stepincem, sa svećenicima, časnim sestrama, a onda i država. Mislim, razotkrimo to jedanput i nemojmo samo govoriti da država je bila zločinačka. Država je bila država, kakva je mogla biti u to ratno vrijeme. Pa ali su, ali su, režim, ali su treba da, razlikovati. I neke institucije, znači, spašavale kao Crveni križ i kao neko ministarstvo, tamo udružbe ili kako se je zvalo, koje, znači, je slalo svoje ljude i zdravstvo, znači, liječnike i tako dalje. I to nije bilo nikakvo uništavanje, to je potpuno izokrenuta priča, nego su zapravo svi spašavali i spasili su tisuće i tisuće djece, a nažalost ih je i puno umrlo. Ali to treba onda reći da je istina ta. Ja sam molio umjetnika Tomislava Krašnjavija koji je napravio, znači, tu već statuu prije u gipsu koja ima križ, Stepinac drži križ kao mučenik, jel, da ga stavimo pred katedralu, ali da stavi i dvoje djece, jer je on bio vrlo angažiran upravo za spašavanje te djece. Da. I to je poruka zapravo da ovo ljudi moraju prepoznati i znaju da je crkva bila u tom dobrotvornom humanitarnom radu, a ne u potpuno suprotnom. Ali to je na neki način ono što mi danas imamo kao, mi smo živjeli u jednom u ideologiji, u jednom režimu komunističkom koji u principu i dan danas slušamo da ako se iznese neka istina onome što se radi,
radilo za vrijeme ustaškog režima, kao što ste vi sad naveli, da to znači kao da se opravdava zločine ili cijeli taj režim. To ne znači, samo je potrebno govoriti istinu. Pa gledajte, samo istinu Esta i gotovo. Esta Gitman je židovka da. Iz Amerike. Šta njoj treba? Kakva je ona? Mislim, ona ima interes da to govori, a ona piše u svojoj knjizi o svemu tome i mislim, pa ne možemo onda govoriti. Mislim, naže se tu para... Ona je posvjedočila da se ona zainteresirala za kardinala Stepinca, zato je li išla ili u stvari nije se za njega zainteresirala, već je ona pratila kako su u Hrvatskoj, u Zagrebu, jako puno pisama građani pisali poglavniku i tražili zaštitu Židova. Da ona u stvari, tražeći to odstupanje od nečega što se događalo u cijeloj Europi, jedan način ponašanja da su se ljudi usuđivali to raditi, je tražila uzrok i onda je došla da je pronašla da je osoba koja ih je vodila, njihov biskup, onaj koji je bio prvi u crkvi, je upravo ih snažio da se suprotstavljaju tom nečovještvu u tom režimu. Mislim da je ta istina još je pred nama. Još nije do kraja otkrivena, jer se još uvijek previše s istoka upravo valja laži prema nama. I oni koji su prvi rašistili sa Židovima, pobili sve, tamo ih je navodno bilo oko 30.000, dok je u Zagrebu bilo 9.000, ali od tih 9.000, 3.000 je preživjelo. I znači, netko je spasio tih 3.000. Tako da je režim srpski javio da su potpuno Židovi razumijete. Znači, to se sve opet mijenjaju te teze. Tako da mi moramo sumnjati u potpuno tu konstruiranu, ispričanu povijest koju smo mi, evo, koji smo djeca komunizma, jer smo živjeli u školama te laži. To treba potpuno preispitati jer to ništa nije točno. Našim sinovima pričala kako sam ja u osnovnoj školi u trećem ili četvrtom razredu su nas vodili na Kozaru. Ja se dan danas sjećam kako su nam kod djeci malo i kako su nam ispričali primjer kako jedna časna jadna kozaračka djeca su došla gladna i oni su htjeli ubrati jabuku sa drva koja je visila gladno dijete. Dakle, ja sam se potpuno identificirala u toj dobi s tim djetetom. I onda nam je ta učiteljica rekla i onda je časna sa motikom ubila to dijete. Ja sam došla kući, dakle, plačući roditeljima od toj priči, jer istovremeno sam išla na vjeronauk. I onda na kraju doznaš da je to laž, da je to izmišljotina, da je ta časna možda bila ubijena nakon Drugog svjetskog rata ili neka njezina susestra. I danas moraš u demokraciji slušati često i načice tih priča. Da, i to je problem. To je problem. I na neki način vi kao biskup vidite da je vaša dužnost to ponavljati. Da to razkrinkati i reći istinu, recimo našem blaženom Aloiziju, vidite. Nema ni jedan argument koji bi nijekao njegovu svetost, njegovo zauzimanje za potrebne i potrebno progonjene koji su bili potrebni u Drugom svjetskom ratu, a što je on činio i na vlastitu, riskirajući vlastitu sigurnost. Ali to vam je rekao i Papa Franjo, vi ste bili sa drugim biskupima kod njega. Jesmo, da, ali on još uvijek nekako bi htio neki dijalog s onima koji, ja smatram, nisu zavrijedili to povjerenje i nemaju ni želju dijalog. Oni su 90. godine, što je vrlo interesantno, kad je propala Jugoslavija, znate, oni su 1920. znači proglasili svoju crkvu i tada su dobili od Karađorđevića jurisdikciju nad čitavim područjem tadašnje države. Znači, taj zapadni dio gdje je bila Austro-Ugarska i tako dalje, to su sve oni imali pravo pod svoju kapu i tad su posrbljivali to svo pravoslavno stanovništvo. A sada, kad je dakle prestala, nema više te države, jel? Zašto se nisu oni onda sveli na svoju državu? Pa neka bude srpsko u Srpskoj, jel? Mislim u Srbiji. Ali nek ne bude u Hrvatskoj ili nek ne bude tu propaganda tog njihovog političkog cilja. Da, vidite, mislim, kako to može biti u Poljskoj? Poljska, koja je jača i brojnija, nema tamo, ne znam, ruska pravoslavna crkva, ima poljska pravoslavna crkva. Razumijete, kako to? U Rumunjskoj, Bugarskoj, a u Hrvatskoj ne može biti Hrvatska. Pa normalno da smatram. Hrvatska pravoslavna crkva, autokefalnost da ima, dakle da je kao što je u drugim državama. Jer ova je sada još uvijek, vidite što nam radi o Stepincu, mislim, oni nam podmeću nešto što ne postoji i ustraju u toj laži i stalno optužuje, recimo, vidite, to je njihov i taj patrijarh rekao da je Hrvatska jedina zemlja na svijetu, jedini narod na svijetu, kako on to kaže, koji je imao specijalizirane logore za ubijanje djece.
Da to i oni danas govore. To nije samo vama kad ste bili mali rekao tamo nekakav partijski šef ili učitelj, nego to danas oni govore i ta propaganda se širi. Oni su diplomaciju izgrađivali desetljećima i oni su u tome majstori. To rade i po čitavom svijetu. Znate, sjećate se one izložbe u Americi i to sad oni tamo rade i sa Senovcem, to rade tamo u Gradini preko Save u Republici Srpskoj i to ta priča ide orkestrirano dalje, a stalo mi se povlačimo umjesto da mi kažemo to nije istina. Imamo dokaze za to. Ne želimo se s time tako baviti. To je nešto što treba raščistiti i idemo to dokazati. Tako je, dokumentima, dokazima, svjedočanstvima. Da, razumijem gdje vidite da je tu problem i zašto mislite da je to važno razotkriti. Mi smo sad pri kraju našeg razgovora. Ja bih samo kratko rekla, vi ste obnovili crkvu u Zrinu. Blagodno Svešenje Svetog križa, a to je crkva na Šašća Svetog križa, koja je bila dakle srušena 43. Već je to sad 77 godina. Evo, kad smo bili zajedno na ovom mimohodu i obilježavanju 25. godišnjice Srebrenice, gospodin imam mi je rekao, vidite, jel postoji igdje na svijetu da se 25 godina nakon tog genocida još iskapaju, žrtve nisu sve ni identificirane, iskopane. Kaže, ima, moj Zrin, 77 godina. Vi kažete 25, ovo je 77 godina. I evo, tek ako Bog da, će ove godine početi jer su locirali tu moguću masovnu grobnicu gdje bi iskopali tamo oko 200 žrtava, inače 291 žrtva je ukupno čitave župe. Župa je razorena, spaljena. Znači, 43. godine je župa razorena. Radi toga, to su tada vlast su tamo imali partizani. Nakon toga je u komunizmu oteta je sva imovina. Nitko se nije smio vratiti. Ali ni dan, sada u slobodnoj Hrvatskoj ovih 30 godina imovina nije vraćena. To je velika sramota ove slobodne, moderne Hrvatske, što zapravo te Zrinjane i dalje tretira kao neprijatelje naroda. Razumijete? To je vrlo interesantno. Znači, kako to da su tada u toj državi oni doživjeli tu tragediju i tu nepravdu, a sad kad je njihova došla država i ona se isto tako ponaša. To onda nešto ne štima. Mislim, stvarno ta naša zemlja mora se puno promijeniti na bolje, jer ovo nije dobar odnos prema našim ljudima koji su pretrpjeli tu i još i sada, evo, recimo, biskup Petanjak je potomak, direktni. Kad sam ja sada, krčki biskup je potomak, da. Evo, njegovi su roditelji Kata i otac Stjepan Petanjak bili na ovom sada činu posvete. Ja sam, dakle, kardinal imao u rujnu prošle godine blagoslova, ja sam imao sada 20. lipnja posvetu crkve i bili su oni tamo. Evo, već on ima, dakle, 87 godina, Stjepan, a majka 86. I oni su bili svjedoci, znači oni iz 10 godina, 9 godina znaju šta se tada dogodilo. Oni su vidjeli, ja kažem, Stjepane, koga ste vi izgubili? Sve. Oca je vidio mrtvoga djeda, jednog drugog, stričeve, ujake, sve su i pobili. I onda su samo djecu sa ženama protjerali i više se nisu smjeli vratiti. A danas im država Hrvatska ne vraća njima zemljišta. Ništa, da. I kako ste vi došli do tog zemljišta na kojem ste crkvu? Ma mi smo molili i mi smo dobili od Republike Hrvatske. Dobro, mi smo dobili, moramo to priznati. I to je bilo 2015. I tad sam ja rekao na tom našem okupljenu, uvijek je to u rujnu da se okupi naš narod i sami Zrinjani i njihovi potomci i prijatelji i tako na to obilježavanje stradanja. Evo, dakle, mi sad kao crkva katolička više nismo neprijatelj države. Jer smo dobili smo nazad, ali vi još jeste. Ne? Nažalost, vama još mora se nešto učiniti da bi se taj status promijenili. Dobro, puno vam hvala, oče biskupe, za ovaj razgovor i nadam se da će se sve ovo što još planirate u sljedećih 10 godina u vašoj biskupiji ostvariti. I dragi gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti i pozivam vas da nas pratite do sljedeće prilike.